Dobar dan. Počela je predizborna kampanja za lokalne izbore u Bosni i Hercegovini koja će trajati do 5. oktobra. Vrijeme je ovo kada će politički subjekti upoznavati javnost sa programima i kandidatima, smiješiti se za govornicama i sa predizbornih plakata. A naša država od marta mjeseca ništa nije uradila na evropskom putu, a ne može se pohvaliti ni napretkom na NATO putu. Od ostalih sadržaja emisije i sve. Zbog relativizacije prošlosti i veličanja presuđenih ratnih zločinaca na doživotni zatvor u Republici Srpskoj, iščekuje se reakcija pravosudnih institucija Bosne i Hercegovine. Vlast u RS-u anticivilizacijske i sramotne promjene pravda navodnim zahtjevom prosvjetnih radnika. Sve fizičke i pravne osobe koje smatraju da u određenim radnjama i postupanjima postoje elementi kaznenih djela iz nadležnosti tužiteljstva Bosne i Hercegovine mogu podnijeti prijavu tužiteljstvu. Općinski sud u Mostaru privremeno zabranio štrajk prosvjetara, nastava u HNK počinje u ponedjeljak. Ja imam dojam da umjesto vlade da ovaj problem rješava ona umjetna inteligencija GPT da bi pokazala više empatije za probleme u obrazovanju nego što pokazuje ova trenutna vlada. Širom zemlje počele su registracije za trku Race for the Cure. Sva donirana sredstva namijenjena su za realiziranje aktivnosti udruženja Think Pink. Apelujemo da se sugrađani registruju i na taj način sa uplatama od 15 KM-ova doprinesu da se iduće godine što više žena besplatno pregleda. S početkom predizborne kampanje i borbe političara za nove mandate pitali smo građane vjeruju li u bolje sutra. Ne vjerujem u obećanja, baš sve, ali mislim da će biti drugačije. Više uopće ne razmišljam o njima, toliko smo iznevjereni da više nemam ni povjerenja ni šta. Bura zbog nastavnog plana i programa za 9. razred osnovnih škola u RS-u za predmet historija se ne stišava. Pitamo hoće li biti krivične odgovornosti pred sudom Bosne i Hercegovine jer je negiranje ratnih zločina krivično djelo. U Pedagoškom zavodu RS-a koji je kreirao plan i program ne vide ništa sporno. Veličanje haških osuđenika presuđenih ratnih zločinaca pravdaju navodnim željama nastavnika. Priča Dine Durmića. Treći je dan od zvanične objave promjene nastavnog plana. I dalje tek reakcije. Konkretnih poteza nema. Iz OHR-a i ambasade SAD-a osuda veličanja ratnih zločinaca. Podsjećaju, krivično je djelo i treba biti procesuirano. Nastavni plan koji promovira lažne historijske narative ugrožava stabilnost Bosne i Hercegovine. Sve poznato, ali na osudi i završava. Iz tužilaštva Bosne i Hercegovine navode nisu nadležni, a krivične prijave nisu dobili. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine je pravosudna institucija i nema nadležnosti za intervencije u oblasti nastavnih planova i programa nadležnih ministarstava, nauke ili prosvjete. Sve fizičke i pravne osobe koje smatraju da u određenim radnjama i postupanjima postoje elementi kaznenih djela iz nadležnosti tužiteljstva Bosne i Hercegovine mogu podnijeti prijavu tužiteljstvu. Čekalo se i na pojašnjenje resornog ministarstva. Bilo je jasno, a sada je i zvanično, da ne vide ništa sporno. Osobe poput Karadžića i Mladića sada su predstavljeni kao heroji, a ni riječi o presudama, genocidu i zločinima. Ličnosti poput Ratka Mladića i Radovana Karadžića kao i drugih predstavljaju osobe koje su u periodu koji se izučava obavljali značajne dužnosti u vojnom i političkom životu RS-a, te se stoga ne mogu izostaviti prilikom predstavljanja događaja koji se odnose na nastanak RS-a i odbrambeno-otadžbinski rat koji je predstavljen na objektivan i nepristrasan način. Isti stav i iz Entitetskog pedagoškog zavoda. To je prosto upoznavanje učenika sa svim ličnostima i događajima koji su se dešavali u Republici Srpskoj i koji negdje u stvari karakterišu istorijski razvoj Republike Srpske. Sistem dakle udružen. Najmlađi će raspravljati o ratnim operacijama i strukturi koju su činili presuđeni ratni zločinci. I to kroz glorifikaciju, a ne osudu. Historičari iz RS-a to smatraju prirodnim i logičnim. Ukoliko se radi o nekome koji je kreirao prošlost, koji je bio sudionik važnih historijskih događaja, njihov akter, sasvim je prirodno i sasvim je logično da se njegovo ime i prezime nađu u rubrici pojmovi. No historičar Mustafa Gradaščević smatra da izučavanje tematike o ratnim zločincima u školama, što je potvrđeno presudama domaćih i međunarodnih sudova, samo nastavak politike 90. godina. Bojim se da takve generacije, ta djeca koja stasavaju, koja odrastaju uz takav narativ, uz narativ da je Ratko Mladić i Radovan Karadžić da su heroji, a ne ratni zločinci, šta sutra očekuje takvih ljudi kad budu formirane ličnosti i kad takvi sutra ljudi zasjednu na neke pozicije
i budu se pitali za nešto u ovoj državi Bosni i Hercegovini. Podsjetio je i na zaključak Svesrpskog sabora koji je, kako navodi, prošao ispod radara i kod političke i akademske javnosti, a kojim žele ujediniti nastavne planove i programe u okviru predmeta historija u osnovnim i srednjim školama u RS-u i Srbiji. Ono što budu učila djeca u Pirotu, Vranju, Čačku, Novom Sadu, to bi po tim unificiranim planovima i programima trebalo da uče djeca u Bijeljni, Trebinju, Banja Luci, Prijedor i tako dalje i tako dalje. To je po meni čin ravan agresiji. Predsjednik Kluba Bošnjaka u Narodnoj skupštini RS-a poziva na reakciju međunarodnih domaćih institucija, hitnu. Koji ili će jednom prestati biti saučesnik u negiranju genocida i pomagača oni koji ga negiraju, ili će jasno i nedvosmisleno staviti tačku na zloupotrebe, na negiranje, na izazivanje na kraju krajeva i rasne i vjerske i svake druge netolerancije među stanovništvom Bosni i Hercegovine. Reagovali su iz misije OSCE-a. Naglašavaju da uvođenje nacionalističkih narativa o sukobu iz 90. godina ugrožava ključne reforme podučavanja historije. Ko će poduzeti konkretne mjere ili niko nema nadležnosti? Enigma bez odgovora. Oštra reakcija na poteze vlasti iz RS-a stiže iz kabineta predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Denisa Bećirovića. Visoki predstavnik treba hitno smijeniti ministricu obrazovanja RS-a te naložiti zabranu upotrebe novih nastavnih programa u novoj školskoj godini. Od visokog predstavnika očekuje se konkretno i principijelno da djeluje na cijeloj državnoj teritoriji i da spriječi podrivanje Dejtonskog mirovnog sporazuma i veličanje ratnih zločinaca, poručio je Bećirović. Počela je predizborna kampanja za lokalne izbore u Bosni i Hercegovini i trajeće do 5. oktobra i predizborne šutnje. Vrijeme je ovo kada će politički subjekti upoznavati javnost sa programima i kandidatima. Građanima preostaje da biraju po savjesti kandidate kojima vjeruju da mogu osigurati bolji život u lokalnoj zajednici. Anketirali smo sugrađane i provjerili kakva su im očekivanja od političara koji su potencijalni kandidati za novu vlast i ne štede na ulaganju u bilborde i promomaterijale. Nijedan nije ispunio ništa. Prije 10-15 godina bila je plata u parlamentu 1,5 milijuna, sada je 7,5 milijuna. I ovi svi uzeli pare, 65 godina imaju i rade i dalje u parlamentu, prima 7,5 milijuna. Ne vjerujem u obećanja baš sve, ali mislim da će biti drugačije. Više uopće ne razmišljam o njima, toliko smo iznevjerni da više nemam ni povjerenja ni šta. Naravno da ne vjerujem, ko vjeruje, mislim. Ne vjeruje niko, ja mislim normalno. A kakva su očekivanja građana Banja Luke i kakvu predizbornu kampanju možemo očekivati u ovom dijelu naše zemlje? Pitamo kolegicu Branku Dakić koja je u našem banjalučkom studiju. Branka, dobar dan. Dobar dan, Adisa. Kao što si već rekla, predizborna kampanja zvanično je počela. To znači da će se u narednih mjesec dana više od 26.000 kandidata u svim lokalnim zajednicama u Bosni i Hercegovini boriti za naklonost birača. Čeka li nas još jedna prljava kampanja i šta zapravo građani mogu očekivati od predstojećih izbora, istraživao je kolega Đorđe Vujatović. Gledamo prilog. Namješteni osmisi sa plakata i bilborda koje lijepi od jutru su svim opštinama i gradovima. Atmosfera vašarska, obećanja grandiozna. U Banja Luci šatori i štandovi sa predizbornim materijalom na svakom koraku. Iako je riječ o lokalnim izborima, ponovo će dominirati teške nacionalne teme i izbori neće biti nimalo drugačiji od prethodnih, smatraju politički analitičari. I to je tako, mislim, od 95. pa na ovamo. Dakle, mi nismo zaista imali neku kampanju od 95. pa na ovamo, makar ne da se ja sjećam, izvinjavam se ako griješim, gdje su na lokalnim izborima zaista dominirale lokalne teme i teme od najvećeg značaja za građane. Inače, lokalni izbori su za građane mnogo više značajniji od opštih izbora. Građani kažu da će kao i do sada kampanja obilovati prljavim potezima. Na pitanja šta očekuju, odgovori nikad jasniji. Apsolutno ništa. Apsolutno ništa. I niko od naroda to ne očekuje da će se nešto drastično promijeniti. Ne. Ovdje promjena nema. Ovdje je već sve izrežirano, vjerujte. Kao i do sada. Nema to kao fudbal. Samo prljavo do dna. Što svi kažu da bude bolje, ali da li će biti bolje ako je ovako, pa ostane, ne znam. I novinari koji godinama prate rad političkih stranaka i izborne aktivnosti kažu da je kampanja trajala već mjesecima, bez obzira na izborna pravila, te da uprkos pozivima na fer i političku borbu, na terenu neće manjkati negativnih pojava. Prljava kampanja, da, hoće vjerovatno biti i takvih stvari, kao što je bilo i u prethodnim izbornim ciklusima.
I ranije smo navikli da budemo spremni na svašta, tako da možemo biti i sada spremni na razne i spletke i sve ono što se događa u političkoj sferi. Kovač zaključuje da se nakon izmjena izbornog zakona stiče utisak da Centralna izborna komisija pokušava oštrije da sankcioniše kršenje izbornih pravila, ali da će politički subjekti ponovo naći načine za manipulacije, gdje je najbolji primjer funkcionerska kampanja kojoj se ne može stati u kraj. Za sada toliko. Neke nove priče iz Banja Luke donosimo nešto kasnije tokom emisije. Tako je, Branka, nešto kasnije se svakako čujemo još jedan put, a mi nastavljamo sa ostalim sadržajima Federacije danas. Prema Zakonu o javnom radiotelevizijskom servisu Federacije Bosne i Hercegovine, Upravni odbor radiotelevizije Federacije BiH sastoji se od 4 člana koji se imenuju na period od 4 godine po principu svake godine po jedan, na mandat koji se ne može obnoviti. O imenovanju Upravnog odbora Federalne televizije oglasio se i OHR. U pitanju je preporuka, a ne odluka, koja je i dalje, podsjećamo, u rukama parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Također, OHR je reagirao i na istupe Zorana Krešića, kandidata za člana Upravnog odbora Radiotelevizije Federacije Bosne i Hercegovine. Da bi ovo tijelo funkcioniralo, potrebna je ili većina glasova svih njegovih članova ili njihov konsenzus o nizu pitanja. Istovremeno, u svojim prijelaznim odredbama zakon je predvidio imenovanje svih članova prvog upravnog odbora na mandate različitog trajanja, kako bi se omogućilo imenovanje po jednog člana svake godine i predvidjela godišnja promjena predsjednika ovog tijela. Međutim, više od 10 godina u Upravnom odboru Radiotelevizije Federacije Bosne i Hercegovine nalazi se jedan član u tehničkom mandatu, a više od 10 godina Parlament Federacije Bosne i Hercegovine nikoga nije imenovao u ovo tijelo. Budući da zakon ne predviđa dugoročna neimenovanja u ovo tijelo, potrebno ga je tumačiti u skladu sa ciljem koji je postavilo zakonodavno tijelo, a taj cilj je u ovom slučaju potpuno operativni upravni odbor i njegovo nesmetano funkcioniranje. Ovo je jedini način da se rad Upravnog odbora Radiotelevizije Federacije Bosne i Hercegovine vrati u zakonske okvire i omogući pun kapacitet i rad ovog tijela, a da se pritom ne narušava princip sukcesivnih imenovanja. Prilikom imenovanja članova Upravnog odbora Radiotelevizije Federacije Bosne i Hercegovine, Parlament Federacije Bosne i Hercegovine treba pažljivo razmotriti osnovne standarde i kriterije utvrđene i zakonom o ministarskim imenovanjima, imenovanjima članova Vijeća ministara i drugim imenovanjima u Bosni i Hercegovini i zakonom o javnom radiotelevizijskom servisu Federacije Bosne i Hercegovine, uzimajući u obzir i potencijalna politička opredjeljenja kandidata, kao i niz kontroverznih političkih izjava koje je dao jedan od njih. Nećemo dozvoliti domaćim akterima da zemlju uvuku u sukob, odlučno je poručio Michael Murphy, američki ambasador u našoj zemlji. Govoreći o NATO putu Bosne i Hercegovine, neophodno je da Bosna i Hercegovina postane članica NATO-a, posebno zbog ruske invazije na Ukrajinu i secesionističkog djelovanja Milorada Dodika, ali su za članstvo potrebne i reforme. Murphy je poručio da Bosna i Hercegovina ne radi svoju zadaću i da je program reformi zaustavljen. Sjedinjene države, kaže, podržavaju put Bosne i Hercegovine ka NATO-u, ali za članstvo se mora zaslužiti. Zato su potrebni naporan rad, fokus i donošenje teških odluka. A ni aktualna vlast, ni sadašnja opozicija ne mogu da se pohvale time šta su uradili kada govorimo o NATO putu, zaključuje Murphy. Prvo, podnesite NATO Savezu godišnji reformski program Bosne i Hercegovine i prestanite politizirati taj proces i podnesite ga pravovremeno. Drugo, implementirajte nalaze iz pregleda odbrane 2016 i pratećeg plana modernizacije oružanih snaga Bosne i Hercegovine, kasnije već 8 godina. Vrijeme je da se to uradi. I treće, provedite ostale hitne reforme koje se odnose na procese nabavke, upravljanje ljudskim resursima, promet neperspektivnim lokacijama i prodaju municije i oružja koji su ili višak ili nepouzdani. Nema evropskog puta bez Bosne i Hercegovine, bez provedbe presuda Evropskog suda za ljudska prava i provedbe Evropske konvencije o ljudskim pravima. Njihovo neprovođenje predstavlja kršenje Dejtonskog mirovnog sporazuma i vladavine prava prijeko potrebne Bosni i Hercegovini. Stoga je izjava premijera Hrvatske Andreja Plenkovića na BHT-u da su presude Evropskog suda za ljudska prava fabricirane i pravni put za ostvarenje političkih ciljeva proizvele brojne negativne reakcije u zemlji. Premijer Hrvatske iskazuje nedvosmislenu podršku Bosni i Hercegovini u fazi otvaranja
otvaranja pregovora s Evropskom unijom, ali kaže da je vlast obavezna ispuniti sve uvjete za naredni iskorak u evropskim integracijama, te forsira reformu izbornog zakona po mjeri HDZ-a BiH. Vjerovatno, po njegovim mišljenjima, najbolje bilo da se u naš izborni zakon upiše da se bira jedan Srbin, jedan Bošnjak, jedan član HDZ-a i onda bi bilo u skladu sa željama gospodina Plenkovića. Jedna veoma loša, neprimjerena izjava hrvatskog premijera, mogu reći začuđujuća, s obzirom da se radi o političaru koji je malo odmjereniji od nekih drugih koji su nam iz Hrvatske ranije slali neke čudne poruke o Bosni i Hercegovini. Čudna je iz više razloga, prije svega pokazao je nepoštovanje prema Bosni i Hercegovini i to sigurno treba konstatovati. Drugo, dovodi u pitanje jedan od najvažnijih međunarodnih sudova koji, na kojima zapravo počiva cjelokupan sistem pravde evo, unutar Evropske unije. Trajk prosvjetara u Hercegovačko-neretvanskom kantonu privremeno je zabranio odlukom Općinski sud u Mostaru, te nastava počinje u ponedjeljak. Iako sindikati vlada nisu postigli dogovor, iz vlade su istakli da su njihova vrata uvijek otvorena za razgovore s ciljem postizanja rješenja koja će biti u najboljem interesu učenika. S druge strane, sindikat traži povećanje plaća od 30%, dok iz vlade kažu da iz budžeta mogu izdvojiti za povećanje najviše 5% kako budžet kantona ne bi bio ugrožen. Sindikata obrazovanja HNŽ-a izrazili su razočaranje zbog odluke vlade HNŽ-a i općinskog suda, smatrajući je napadom na demokraciju i demokratsko društvo, uspoređujući ovu vladu sa zemljama totalitarnih režima. Politika je, kažu, itekako umješana u ovu odluku. Pa politika očito u ovome svemu ima prste, sprega kriminala, korupcije između vlade i sudstva je očita, sprega izvršne i zakonodavne sudbene vlasti. Ovdje je više nego očito, evo, kriminalna vlada, kriminalno sudstvo donijelo je jednu nezakonitu odluku da se štrajk zaustavlja. Može se porediti sa Sjevernom Korejom i Putinovom Rusijom, eto u koji rang smo mi sa ovim stali, znači kao naša zemlja. Kažu i kako vlada HNŽ-a ne prepoznaje probleme na razini obrazovanja na području Bosne i Hercegovine. Ja imam dojam da umjesto vlade da ovaj problem rješava ona umjetna inteligencija GPT, da bi pokazala više empatije za probleme u obrazovanju nego što pokazuje ova trenutna vlada. Umjesto čestitki za početak školske godine, prosvjetari u Hercegovačko-neretvanskoj županiji primili su rješenja u kojem im se poručuje da je njihov štrajk nezakonit. Znamo to još od prvih sastanaka sa njima, jer su već tada govorili da će nam štrajk biti nezakonit. Ja samo pitam kako su oni još u drugom mjesecu znali da će sve biti nezakonito što mi radimo. U ovim zemljama čiji se političari kunu u demokratiju i evropske integracije dešava se ovo. Unatoč tomu što je opći štrajk zaustavljen, vlada HNŽ-a ipak stoji pre svojoj odluci da će dogovoreni uvjeti tokom pregovora biti ispoštovani, kaže Buhač, koja naglašava i da je početak nastave 9. rujna najbolja odluka za djecu. Ja bih rekla na sreću i zadovoljstvo prije svega učenika ove županije. Imamo ishod kakav imamo, školska godina kreće 9. rujna. Mi ćemo do kraja godine isplatiti jednokratnu pomoć u iznosu 1000 maraka svim korisnicima proračuna. Sindikalci poručuju da bez kvalitetnog obrazovanja i prosvjetara koji su adekvatno plaćeni za svoj rad nema stabilne države ni općine. Primjer dobre prakse u Zeničko-Dobojskom kantonu. Prije 10 godina kantonalna vlada je preuzela brigu o financiranju 5 dnevnih centara i time pokazala visoku odgovornost za brigu o osobama s poteškoćama u razvoju i njihovim porodicama. Kako izgleda sistemska briga o 400 korisnika koji trebaju podršku i zaštitu, gledamo u prilogu kolegice Mujesire Purić. Kada je prije 13 godina na mjestu današnjeg dnevnog centra u Visokom, koji okuplja djecu i odrasle s poteškoćama, postavljen kamen temeljac za gradnju modernog centra, po uzoru na njemački sistem, roditelji djece s poteškoćama, iako sretni zbog gradnje, ipak su imali sumnju i strah. Trebalo je, kažu, dijete koje ne govori, ima ozbiljne poteškoće i koje je naviknuto isključivo na porodičnu atmosferu, ostaviti nekome da brine o njemu. Tako da sve su to strahovi koje smo mi prošli. Oni su
nakon ovih 10 godina svi ti strahovi su iza nas. Nama je centar, malo prije sam rekla, zamjenska porodica našoj djeci, a nama roditeljima sigurnost. U početku je to bilo udruženje, podržano sredstvima Vlade Republike Njemačke posredstvom Njemačke ambasade. Prije 10 godina vlada Zeničko-Dobojskog kantona je preuzela sistemsku brigu o osobama s poteškoćama. Povodom 10. godišnjice obilježavanja formiranja javne ustanove, pojedincima koji su dali svoj doprinos da osobe s poteškoćama imaju sigurno mjesto u društvu, gdje mogu učiti, dobiti potrebnu terapeutsku uslugu i razvijati svoje kompetencije, podijeljena su priznanja najbolji prijatelj zauvijek. U procesu tranzicije kantonalna ustanova je postepeno preuzela brigu o svim našim centrima i to je bio jedinstven primjer prelaska iz nevladinog u javni sektor koji je preuzeo odgovornost. Danas vidimo da to funkcioniše i da se finansira iz budžeta. Mi smo sad tu da vidimo možemo li zajedničkim snagama opet nešto napraviti ili da vidimo može li se ovaj koncept primijeniti u drugim gradovima u regionu. Ja zaista uvijek podcrtavam da je Zeničko-Dobojski kanton primjer dobre prakse, jednog dobrog modela funkcionisanja ovakve ustanove kako bi prije svega korisnici, njihovi roditelji imali jednu određenu vrstu stabilnosti i sigurnosti. Oko 400 korisnika u 4 dnevna centra u Visokom Žepču, Maglaju i Tešnju, te Centru za ranu intervenciju u Zenici svakodnevno provode vrijeme, a istovremeno stiču sigurnost, samostalnost i druže se, što im je također veoma potrebno. Za to vrijeme roditelji imaju priliku da odu na posao u želji da im osiguraju bolji i kvalitetniji život. Zato je bitna podrška zajednice, ali i svakog pojedinca u gradnji boljeg, humanijeg društva. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona usvojila je nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o policijskim službenicima Zeničko-Dobojskog kantona. Cilj ovih izmjena i dopuna je omogućavanje lakšeg premještanja policijskih službenika iz drugih policijskih agencija u upravu policije ovog kantona. Također, izmjene podrazumijevaju brže napredovanje u činovanju, što bi trebalo rezultirati bržim popunjavanjem upražnjenih radnih mjesta za policijske službenike. Do sad nismo imali mogućnost da policijski službenici iz drugih agencija mogu dolaziti u MUP Zeničko-Dobojskog kantona. Sada je to omogućeno, kao što je to moguće u drugim policijskim agencijama, kao i u pogledu napredovanja u činovanju, da se olakša, odnosno omogući brže napredovanje kako bismo izvršili što brže popunjavanje policijskih službenika, što je od izuzetnog značaja za stanje sigurnosti. Širom Bosne i Hercegovine počela je registracija za ovogodišnju trku koja će biti održana 29. septembra u Sarajevu u 11 sati. Sav prikupljeni novac od registracije biće usmjeren za mamografske preglede u ruralnim područjima Bosne i Hercegovine, pakete prve pomoći za svaku novooperisanu ženu, psihosocijalnu podršku te druge aktivnosti. Na zvaničnoj stranici Race for the Cure objavljeno je da je u prvih 5 dana kampanje oformljeno više od 100 timova, više od 1000 registriranih učesnika i sponzora, te prikupljeno više od 35.000 maraka. Inače, Race for the Cure je najveći evropski sportski događaj posvećen zdravlju žena koji pomaže organizacijama da se bave prevencijom i liječenjem karcinoma dojke kao i bolnicama da prikupe sredstva i podignu svijest o ovom oboljenju. Registracija za trku ili šetnju za ozdravljenje počela je i u najmnogoljudnijem kantonu. Najvažnije je proširiti svijest o ovoj opakoj bolesti i pomoći već oboljelima. Tuzlanski volonteri podsjećaju da je minimalni iznos donacije 15 maraka za odrasle, a moguće je donirati više u skladu sa mogućnostima za podršku oboljelima u okviru ovog tradicionalno društveno odgovornog projekta. Stotine hiljada žena godišnje umre od posljedica karcinoma dojke, a istovremeno bude registrovano oko 1,3 miliona novooboljelih. Podaci su ovo Svjetske zdravstvene organizacije koja navodi da je rak dojke jedan od najčešćih zloćudnih tumora kod žena širom svijeta. Ukoliko se otkrije na vrijeme, šansa za izlječenje je velika. No da bi se ova bolest otkrila, neophodan je redovan mamografski pregled. Udruženje Žene Tuzle kroz registraciju za učešće u šetnji za ozdravljenje nastoji prikupiti novac koji će biti usmjeren ženama kojima je neophodan ovaj pregled. Apelujemo da se sugrađani registruju i na taj način sa uplatama od 15 KM-ova doprinesu da se iduće godine što više žena besplatno pregleda, znači mamografski pregled da obavi. Malo je teže kod nas sa ovim mamografijom zbog dužine čekanja, ali bolje se i da budete na listi pa da dođete za ne znam nija koji period vam kažu, nego da čekate, a da to se razvije u vama i
posle bude kasno. Iako je najčešći maligni tumor i veoma čest uzrok smrti kod žena, karcinom dojke, ukoliko se otkrije na vrijeme, u više od 90% slučajeva je izlječiv. Međutim, stid i stigma i dalje su česti razlozi za mali broj pregleda, a samim time iz godine u godinu sve veći procenat oboljelih. No tačan broj oboljelih žena u Tuzlanskom kantonu nije poznat jer ne postoji registar. Svake sedmice 5 do 8 žena je novooperisanih. Nažalost, to je veliki broj i apelujemo samo da se pravovremeno žene znači pregledaju, da dolaze na mamografske preglede, da učestvuju u ovim akcijama. Još uvijek vlada stid, još uvijek vlada ta neka stigma oko karcinoma samo. Kao drugo, znate, žene su uvijek, mi smo te koje su nosioci porodice u većini slučajeva i onda mi to sve negdje potiskujemo, neće se to nama desiti, imamo nešto preče. Međutim, svaka bolest ne miruje, pa tako ni karcinom. U 20 gradova i opština širom Bosne i Hercegovine moguća je registracija za sve one koji žele biti dio ove humane priče. Mi ćemo u narednim minutama još jedan put do našeg banjalučkog studija i kolegice Branke Dakić. Branka, u Banja Luci sve u znaku Balkan Festa. Koje su najnovije informacije koje imaš? Upravo tako, sve je spremno za ovogodišnji Balkan Fest, a takmičenje će osim u Banja Luci biti održano i u Gradišci. Festival, čiji je organizator Slovenski kulturni centar iz Banja Luke, počinje 9. a završava se 12. septembra. Ovogodišnji Balkan Fest obuhvatit će 2 takmičarska programa Evropa pjeva, u kojem će se takmičiti 20 muzičara i prvi aplauz, gdje će 17 neafirmisanih mladih pjevača pokazati svoje umijeće. Na večer Evropa pjeva vrednuju se mladi interpretatori. Na večeri prvi aplauz, to je večer autorske muzike i prvenstveno tu posmatra se kvalitet kompozicija i nagrađuju autore, ali naravno i interpretator. Do sada je festival bio samo u Banja Luci. Praktikovat ćemo buduće da uz Banja Luku uvijek bude jedan grad. Cilj je promocija mladih talenata. Podrška takmičenju nije izostala ni od predsjednika Republike Srpske. Ovo je manifestacija koja okuplja mlade talente i oni i jesu naši najbolji ambasadori Republike Srpske, koji nas predstavljaju na brojnim međunarodnim takmičenjima i zaista nerijetko nas obraduju vrlo, vrlo značajnim priznanjima. Balkan Fest će 8. i 9. septembra biti održan u Gradišci, dok će takmičarski program u Banja Luci biti održan 11. i 12. septembra. Biće ovo svakako dobra prilika za mlade talente da se afirmišu i predstave javnosti. Toliko iz Banja Luke ovog petka. Branka, tebi i našoj banjalučkoj ekipi hvala. Kolegica Branka Dakić ovog petka iz Banja Luke. Još jedna lijepa vijest pred kraj emisije. BH srednjoškolci nastupili su na Međunarodnoj ekonomskoj olimpijadi u Bratislavi. Od 5 predstavnika najbolje plasirana takmičarka bila je Mina Hodžić iz Fojnice, koja se pozicionirala na 13. mjesto u konkurenciji učenika iz 33 zemlje svijeta. Čestitke našim predstavnicima na dostojnom predstavljanju Bosne i Hercegovine u Slovačkoj. Lijepe vijesti iz sporta. Reprezentacija Bosne i Hercegovine u sjedećoj odbojci večeras u 19:30 igra finale paraolimpijskih igara protiv reprezentacije Irana. Naša najtrofejnija selekcija borit će se za 3. olimpijsko zlato. 6. put u historiji naši zlatni momci igraće u finalu. Podsjećamo, 2004. godine u Atini i Londonu, 8 godina poslije, Bosna i Hercegovina je bila na tronu. Izabranici Ifeta Mahmutovića jučer su u polufinalu pobijedili Njemačku, čime su već osigurali 28. medalju. Veoma neugodan protivnik. Dobro smo znali sa zadnjeg evropskog prvenstva da nas imalo lagan zadatak, ne očekuje, što je potvrdila utakmica. Dali smo svoj maksimum, izborili smo taj rezultat, pobjeda 3-0. Naravno, sad se okrećemo finalnoj utakmici protiv Irana, ali mislim da smo mi već svoje cilje ispunili ulaskom u finale. U finalu što bude, naravno da ćemo svoj maksimum, pa kažem što bude. U narednim minutama poslušajmo šta kažu meteorolozi, kakve će vremenske prilike biti tijekom vikenda, ali i naredne sedmice.
Danas je preovladavalo umjereno do pretežno oblačno sa lokalnim pljuskovima. Sutra sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U poslijepodnevnim satima mogući su lokalni pljuskovi. Jutarnja temperatura od 13 do 22, najviša dnevna od 28 do 33 stepena. U naredna tri dana promjenjivo vrijeme. U subotu sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U poslijepodnevnim satima mogući su lokalni pljuskovi, temperatura između 13 i 33 stepena. U nedjelju prije podne sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U drugoj polovini dana postepeno na oblačenje, temperatura između 13 i 34 stepena. U ponedjeljak umjereno do pretežno oblačno i nestabilno sa kišom i pljuskovima, temperatura između 14 i 29 stepeni. Biometeorološka prognoza je relativno nepovoljna. To je sve od ekipe Federacije danas. Hvala vam na pažnji i doviđenja.